Dobro vam večer, poštovani gledaoci. U Dnevniku televizije Goražde večeras objavljujemo. Povodom 32. godišnjice herojskog otpora grada na Drini na spomen obilježju braniocima održana centralna manifestacija Dana otpora. Među prvim žrtvama agresije na Goražde bili Halid i Rašid Hubjer. Njihov doprinos u pripremi odbrane desne obale Drine je nemjerljiv. U gradskoj art galeriji otvorena je izložba 1425 dana BH slikara Galiba Lihića. Za vikend dvije saobraćajne nesreće, nije bilo povrijeđenih. Rukometaši Goražda remijem u Doboju obezbijedili opstanak u društvu najboljih, fudbaleri poraženi u Tuzli. Sutra djelimično vedro. U drugoj polovini dana mogući lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. Gledate Dnevnik. Centralna manifestacija Dana otpora u Goraždu organizovana je danas na spomen obilježju braniocima. Obilježavanju 32. godišnjice herojskog otpora u ovom dijelu Bosne i Hercegovine prisustvovali su pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, porodice šehida i poginulih boraca, brojni zvaničnici i građani. U zvuke državne himne na mjestu gdje u herojstvu svjedoče urezana imena najhrabrijih bosanskih sinova koji su pali za slobodu od 4. maja do Daytona u 1336 dana opsade Goražda počela je centralna manifestacija Dana otpora. Pred njihove duše je proučena Fatiha. Potom su Golgotu, ali i hrabrost bosanskog čovjeka kroz domoljubne recitale i performans predstavili goraždanski osnovci. O Bosni mi zbori majko, na jeziku mom bosanskom. Čujem da bude uhu kao žubor plahovite Drine i drozdo upije u proljeće rano. Sudionici ratnih događaja, saborci, porodice, najbliži prijatelji, sugrađani, pamte, sjećaju se, svjedoče i opominju. Generacije koje dolaze trebaju znati da su ovaj grad branili obični momci iz komšiluka koje je zatekao rat. O tome je prvenstveno okupljeno mladosti Goražda govorio ratni komandant 31. Drinske udarne brigade, prisjetivši se i događaja koji su prethodili 4. maju 1992. godine kada je započeo opći napad neprijatelja na grad. Ovaj grad nije slučajno ostao jedini slobodan grad na Drini. Jedini grad koji nikad nije pokoren od strane neprijatelja. Organizacija mladih ljudi je ovdje rano počela. Prateći dešavanja u Sloveniji i Hrvatskoj, posle toga mnogi mladi ljudi bili su svjesni da i sumnjali da neće nas zaobići ta dešavanja. Tako da je prva organizacija počela posle prolaska Užičkog korpusa 27. septembra 1992. godine prema Dubrovniku. Tada je konvoj Jugoslovenske vojske zajedno sa rezervistima iz Srbije prolazio kroz Goražde provocirajući građane i dižući tri prsta. Vidjeli smo tada da to nije više ona vojska koju smo mi volili, koju smo poštovali, da je to jedna rulja obična ljudi koji su polupijani, čupavi, bradati, provocirali građane. Cijelo vrijeme mladi ljudi nikad nisu dovodili u pitanje svoju odlučnost u odbrani ovog prostora. Nažalost, puno nas je to koštalo života, tako da je Goražde jedini grad, odnosno jedini grad u Bosni i Hercegovini koji je prema broju stanovnika najviše ima žrtava podnesenja. Preko 4.500, znači svaki šesti stanovnik ovog grada je poginuo. Bez obzira na sve to, treba cijeniti i doprinos tih ljudi koji su živote dali i doprinos svih onih koji su učestvovali. Naravno, time mislim i svih građana Goražda koji su nesebično podržavali i vojnike i vojsku i porodice svoje i sve to. Zato mislim da na današnji dan trebamo se prisjetiti možda najviše tih ljudi koji su uspjeli da odluče da se organizuju i da odbrane ovaj grad. Prisutnima se obratio je potpredsjedavajući Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Nezim Alagić. I ono što mi zajedno svi možemo i moramo raditi jeste sjećati se i stradanja i stratišta i tragedija i teških vremena i teških trenutaka, ali više od toga sjećati se i podsjećati se na briljantne pobjede, na velike uspjehe, na nestvarne poduhvate koji nama koji danas vodimo drugačije borbe i bitke na za Bosnu i Hercegovinu i na putu očuvanja Bosne i Hercegovine trebaju i moraju biti inspiracija
i podstrek da ustrajemo na putu očuvanja vaših i naših ideala, a to su država i sloboda. Zato vas molim da nas stalno podsjećate na to, da nas stalno prije svega podsjećate na te pobjede. Molim vas da nam budete i podrška, i kritičari, i savjetnici, i sve što treba, ali u svemu tome i neka to bude moja poruka sa ovog obraćanja. Molim vas da ne dozvolimo da nam, bez obzira šta mi mislili jedni o drugima i kakve odnose međusobno imali, da nam iko bude preči i važniji nego što smo to jedni drugima, da nam iko sa strane bude važniji od nas ovdje na Drini. Centralna manifestacija posvećena danima otpora okončana je nastupom hora Osnovne muzičke škole Avdo Smajlović. Među prvim žrtvama agresije na Goražde bili su Halid i Rašid Hubir. Njihov doprinos u pripremi odbrane desne obale Drine je nemjerljiv. U okviru Dana otpora u Bosansko-Podrinskom kantonu Goražde, koordinacija boračkih udruženja i delegacija vlade Bosansko-Podrinskog kantona Goražde jučer su položili cvijeće i proučili fatihu na mezarju Rahmetli Halida i Rašida Hubjera, koji su poginuli 5. maja 1992. godine. Među prvim žrtvama napada na Goražde u maju 1992. godine bili su Halid i Rašid Hubjer, koji su dali nemjerljiv doprinos u organiziranju odbrane Goražda, posebno desne obale rijeke Drine u reonu Hubjera i Kazagića. Godišnjica njihove pogibije bila je prilika da se još jednom podsjeti na herojsku odbranu ovih prostora. Ta sjećanja su i traju i mislim da će bar dok se naš, dok smo živi, mi se prisjećati i posjećivati. To je za nas koji smo uoče rata bili se organizovani na neki način, bila baš ono što kažu grom iz vedra neba, jer niko nije očekivao da prvi, odnosno drugi dan agresije poginu njih dvojica, Rašid i Halid. Halidov doprinos i Rašidov je ogroman, bar za ovu dio desne obale Drine. Oni su među prvima, već u februaru 1992. godine, bili organizovani kao mjesna zajednica i kao naselje. Naravno, zahvaljujući Halidu i Rašidu, koji su aktivni bili u tome. Tako da za nas to bilo, jednostavno doveli smo se u pitanje da li ćemo moći išta vratiti ako nismo planirali to. Ali eto, ti ljudi koji su bili oko Halida i preuzeli su odgovornost za sebe, tako da ovaj prostor i od samo prvog dana pa do dalje bio organizovan. Sjećanje na heroje Goražda koji su dali svoje živote ne smije pasti u zaborav i njihovih imena se moramo sjećati, kaže ministar za boračka pitanja Avdo Mirvić. Ono što je također bitno da je Halid i saborci da su na rahmetli, oni su bili svjesni onoga što će se desiti. Učestvovali u organizaciji odbrane Goražda i eto, nažalost, oni su bili među prvim žrtvama na području teritorije Goražda, konkretno na teritoriju Hubjera. Jutro sam čitao jedan post gdje kaže da su oni naišli sa nivom i da je bilo pucanje to i da su između ostalog tu ranjeni i domalo i podlegli. Tako da mi smo danas tu da u sklopima dana otpora obilježimo pogibio komandanta Halda i njegovih saboraca. Na Hajr Česmi u centralnom dijelu mjesne zajednice Hubjeri nalazi se ploča sa ispisana 84 imena boraca koji su dali svoje živote u odbrani grada Goražda. A povodom Dana otpora u Bosansko-Podrinskom kantonu Goražde u gradskoj art galeriji otvorena je izložba 1425 dana autora BH slikara Galiba Lihića. Njegove slike govore o Goraždu i Sarajevu, gradovima koji su bili pod opsadom i načinu preživljavanja njihovih stanovnika u tom vremenu. Nakon gradske vijećnice u Sarajevu gdje je bila postavljena povodom 6. aprila dana oslobođenja Sarajeva, izložba slika Galiba Lihića 1425 dana otvorena je u Goraždu. Nastale su prema motivima fotografija ratnih reportera koji su kroz svoje objektive slali istinu o dešavanjima u Sarajevu i Goraždu. Lihić je rođen u Rogatici, a cijeli njegov život obilježilo su umjetnost, muzika i slikarstvo. Na otvaranju izložbe u Goraždu naglasio je da je pripremana 2 godine, 3 slike su goraždanski ratni motivi. Pokidač je bio kada sam čuo od jednog našeg političara koji je rekao mi ćemo se, ako treba, i prebrojati i postrojiti. I onda sam rekao, e, Boga mi nećemo. Vi političar nas ne treba da
prebrojavate ni postrojavate, nego da nas vodite u društva modernih evropskih zemalja. Jer Bosna je bila evropska zemlja kad Evrope nije bilo. Ovom narodu ne trebaju ratovi, nego treba Evropa, treba mir. Ova moja izložba je kultura sjećanja koju treba da gaji svaki umjetnik. Pokrovitelji izložbe u Goraždu su je izvanično otvorili. Posebna čast i zadovoljstvo je da je gospodin Gali Blihić, BH umjetnik, veliki umjetnik, a da je usto iz naših krajeva, znači rodom iz Rogace, a mislim da je pravi Goraždanin, jer kaže odakle si, odakle vam je žena. Tako da nam je posebno zadovoljstvo danas i u to ime vas sve selamim, pozdravljam i da ne bi oduživao na ovom suncu, pozivam vas da pogledamo izložbu i proglašavam je otvorenom. U biografiji autora se između ostalih ističe da je slikarsko umijeće nekad davno učio od najboljih slikara na predmetu slobodno crtanje kao student arhitekture u klasi profesora Mladena Vukića i docenta Mehmeda Meme Hrasnice, u to vrijeme možda i najboljih bosanskih akvarelista koji su prepoznali njegov talenat i naučili ga svim tajnama slikarstva. 1425 dana simboličan je naziv izložbe kojom Gali Blihić podsjeća na život pod opsadom i opominje da se nikada nikome više ne dogodi slično. Na javni poziv vlade Bosansko-Podrinskog kantona Goražde za sanaciju putnih pravaca, grad Goražde aplicirao je sa projektom asfaltiranja i sanacije puta od kružnog toka u Vitkovićima do osnovne škole Mehmed Alija Mak Dizdar. Ugovor za realizaciju projekta danas je potpisao premijer kantona Edin Ćulov, dok će zbog poslovnih obaveza to naknadno obaviti i gradonačelnik Goražda Ernest Imamović. Iznos sredstava koje je izdvojila vlada Bosansko-Podrinskog kantona je 299.693 konvertibilne marke. Ovog puta projekat se realizira bez finansijskog učešća grada Goražda. Vitković su značajno veći prigradsko naselje, imamo tamo školu, puno djece sa obraćajnica, znamo i svi da nije puno ulagano u Vitkoviće, znamo kako izgleda lokalni put koji je potrebno asfaltirati, obnoviti. A značajno je reći u ovom trenutku ovaj paket Vitkovića zajedno sa bazenom koji smo podržali, turistima koji dolaze i tako dalje, izgledat će puno ljepše, značajnije, bolje, sigurnije kako za poslovnu zonu, tako za turiste koji dolaze do Vitkovića kompleksa bazena, boga mi za djecu koja stalno koriste ovu putnu saobraćajnicu. Obaveza grada Goražda je da provede proceduru za izbor izvođača radova. Premijer Edin Ćulov naglašava kako sredstva neće biti prebačena na račun grada sve dok se ne bude znalo ko će izvoditi radove. Grad Goražda treba da raspiše javne nabavke, proceduru koja traje do 40 dana, da se izabere izvođač ili tako dalje, znači to vam je u roku od 2 mjeseca. Znači ako bi se u gradu Goražda oni malo aktivirali, moglo bi u roku 60 dana da se radovi počnu izvoditi, a samo izvođenje radova, znate i sami, ako sanacije puta, imamo lokalne firme koje to mogu u brzom roku izvesti, ja bih rekao u roku 15-20 dana da su moguće da se izvedu dobre pripreme svi ovi rade. Na zadovoljstvo kako nas, tako i građana Vitkovića. Baš mi je zadovoljstvo da Vitkovići dobijaju ovako jedan pravi status koji zaslužuju. Rok za izvođenje radova je 180 dana, međutim premijer Ćulo vjeruje kako je administrativne procedure, a i samo izvođenje radova moguće završiti u znatno kraćem roku, kako bi svi posjetitelji u ljetnom periodu lakše dolazili do bazena, čija rekonstrukcija teče planiranom dinamikom. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović boravi u dvodnevnoj posjeti Saveznoj Republici Njemačkoj. Po dolasku u Berlin uz najviše državne počasti dočekao ga je predsjednik Njemačke, a planiran je i susret sa njemačkim kancelarom. Ovo je prvi put nakon dužeg vremena da će predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine tokom jedne zvanične posjete imati sastanke i sa predsjednikom i kancelarom najjače ekonomske sile u Evropskoj uniji, saopćeno iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tokom posjete Njemačkoj, koja je zemlja svjedok Dejtonskog mirovnog sporazuma, Bećirović će razgovarati o putu Bosne i Hercegovine ka punopravnom članstvu u Evropsku uniju i NATO, kao i o jačanju saradnje Bosne i Hercegovine i Njemačke.
Sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine zakazana je za sutra, a na dnevnom redu su nacrt zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona i novi tekst nacrta zakona o sudu Bosne i Hercegovine. Predlagač ova dva nacrta je Ministarstvo pravde. Ministarstvo financija i trezora podnijeće sutra inicijativu za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma o zajmu između Saudijskog fonda za razvoj i Bosne i Hercegovine za izgradnju studentskog doma na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Na dnevnom redu je i novi tekst informacije o stanju sigurnosti u Bosni i Hercegovini za 2022. kao informacija o izradi plana tranzicije upravljanju migracijama, čiji je predlagač Ministarstvo sigurnosti. Ovo ministarstvo je podnosilac izvještaja o radu Koordinacionog odbora za kontrolu malog oružja i lahkog naoružanja u Bosni i Hercegovini za 2023. Objavljeno je na zvaničnoj stranici Vijeća ministara. Dnevnim redom je predviđeno da ministri razmatraju prijedlog odluke o imenovanju Upravnog odbora Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine, kao i prijedlog strategije i akcionog plana sprovođenja strategije integrisanog upravljanja granicom u Bosni i Hercegovini do 2029. Pred ministrima će se naći izvještaj o radu institucija Vijeća ministara za prošlu godinu. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije sutra organizuje štrajk upozorenja jer federalna vlada ne želi pristupiti pregovorima za kolektivni ugovor na nivou federacije. Štrajk će, kako je potvrđeno za kliks.ba, biti održan u zdravstvenim ustanovama u federaciji u periodu polusatne pauze u prvoj smjeni, te pacijenti neće biti oštećeni. Najavljeno je da će biti podnesena tužba protiv federalne vlade zbog diskriminacije. Sindikat je pregovore sa federalnom vladom tražio još sredinom prošle godine. Zbog svečanog otvaranja obnovljene džamije Arnaudije u Banja Luci, sutra će u nekoliko ulica u blizini ove džamije biti obustavljen saobraćaj. Na zahtjev policijske uprave Banja Luka, čiji je zadatak da obezbjedi nesmetano održavanje kulturno-vjerske manifestacije otvaranja džamije, donesena je i naredba o privremenoj zabrani rada ugostiteljskih objekata te točenja alkoholnih pića u pojedinim ugostiteljskim objektima. Početak svečanog otvorenja Arnaudije zakazan je za 11 sati, dok su mjere obustave saobraćaja i privremene zabrane rada ugostiteljskih objekata na snazi od 7 sati. Agencija za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine implementirala elektronske web servise i omogućila elektronsku razmjenu podataka kako bi se izbjegla dugotrajna čekanja i potreba za štampanjem CIPS potvrda. Iz ideje ističu da su uprkos tome primijetili da mnogi građani čekaju u redovima na šalterima MUP-ova širom Bosne i Hercegovine kako bi dobili štampanu CIPS potvrdu. Ideja zbog toga poziva sve organe, općine, gradove, banke i druge institucije da podnesu zahtjev za pristup elektronskim web servisima. Na području Federacije Bosne i Hercegovine aktivno je više od 2000 slučajeva morbila, saopćili su nedavno predstavnici Federalnog zavoda za javno zdravstvo, naglasivši da je svako sedmo dijete hospitalizovano. Evidentirano je 500 slučajeva velikog kašlja. Imunizacija je najbolja mjera kojom se utiče na smanjenje oboljevanja i umiranja od zaraznih bolesti, naglašavaju u Federalnom zavodu. Najviše slučajeva morbila registrovano je na području kantona Sarajevo, a svako sedmo dijete je hospitalizirano, kaže voditelj službe za epidemiologiju zaraznih bolesti Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine Sanjin Musa. Podsjetio je i da su prvi slučajevi morbila zabilježeni u Tuzlanskom kantonu krajem prošle godine. Ovogodišnja sedmica imunizacije se zapravo obilježavamo u trenutku kada imamo registrirane dvije epidemije zaraznih bolesti koji se mogu spriječiti vakcinacijom u Federaciji Bosne i Hercegovine. To je epidemija morbila i epidemija velikog kašlja. U ovom trenutku, do ove sedmice, imamo registriranih preko 2000 slučajeva oboljevanja od morbila. To su uglavnom djeca predškolskog i školskog uzrasta. Među oboljelim svako sedmo oboljelo dijete je zapravo hospitalizirano. Nažalost, registriramo i vrlo ozbiljne komplikacije koje idu uz ovo oboljenje. Kada je riječ o velikom kašlju, prijavljeno nam je oko 500 slučajeva oboljevanja od velikog kašlja. Također, to su primarno djeca predškolskog i školskog uzrasta. Ono što mi uvijek komuniciramo s našim građanima jest da je cijepljenje jedan veliki civilizacijski doseg, velika vrijednost prije svega za samu djecu koju štitimo od zaraznih bolesti, da smo cijepili djecu. Većina ove djece koja je sada u bolnici, a čuli ste brojke, su uglavnom necijepljena, što je veliki problem i veliki izazov. Ono što je možda dodatno za istaknuti jest
da mi stvarno vodimo računa o svim aspektima imunizacije zajedno s našim partnerima i da imunizacijski program u Federaciji Bosne i Hercegovine je na vrlo visokoj razini. Glavni razlog zašto dolazi do zbijanja ovih epidemija, oboljenja koje se mogu prevenirati, kažem, vakcinacijom, jeste nedovoljni imunizacijski obuhvati koji su zabilježani prethodnih godina, prije svega za vrijeme pandemije. I ovo su brojke koje zaista govore o jednoj ozbiljnoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo kada je riječ o ovim vakcinopreventabilnim oboljenjima. Imunizacija je, to često ponavljamo i konstatiramo i sada, da je to jedan najznačajnijih oblika kojim roditelj može zaštititi svoje dijete od potencijalno ozbiljnih oboljenja. Imunizacija je zajednička obaveza zdravstvenog i školskog sistema i ponajprije obaveza roditelja. Samo zajedničkim aktivnostima možemo popraviti stanje kada je riječ o vakcinisanju djece te javljanju ovih oboljenja u epidemijskom obliku, poručuju iz Federalnog zavoda za javno zdravstvo. Vikend u Goraždu obilježile su dvije saobraćajne nesreće bez povrijeđenih lica, saopćili su iz Uprave policije Kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Za dane vikenda na području Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde u ulici Čajnička i mjestu Dubište, grad Goražde, dogodile su se dvije saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom bez povrijeđenih lica. Uviđaj lica mjesta je izvršen od strane policijskih službenika policijske stanice za kontrolu i regulisanje saobraćaja, a protiv vozača koji su prouzrokovali saobraćajne nezgode bit će poduzete zakonom predviđene mjere i radnje iz oblasti zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini. U ulici Suada Pozdara, grad Goražde, jednom licu u Goraždu uručen je prekršajni nalog iz oblasti zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira zbog drskog ponašanja. Muški rukometni klub Goražda remijem u doboju protiv ekipe Sloge obezbijedio je opstanak u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. S druge strane, fudbaleri Goražda su u derbi utakmici 24. kola Prve lige Federacije u Tuzli doživjeli poraz od fudbalskog kluba Sloboda rezultatom 1:0. Od ostalih vijesti sporta za večera smo izdvojili. Muški rukometni klub Goražda ostvario je zacrtani cilj kada je u pitanju ova sezona, ostanak u društvu najboljih BH rukometa. Naime, proteklog vikenda naši rukometaši su u okviru 25. kola Premijer lige gostovali u doboju kod ekipe rukometnog kluba Sloga, odigravši neriješeno 33:33. Ovim bodom dječaci sa Drine kući se vraćaju s osmijehom na licu, jer će najvatreniji navijači muškog rukometnog kluba Goražde i naredne sezone svoje momke moći gledati u Premijer ligaškom karavanu. S osvojenih 17 bodova Goražda se nalazi na 10. mjestu tabele, a u narednom ujedno i posljednjem kolu u gradskoj dvorani gostovaće rukometni klub Sloboda Tuzla u utakmici za prestiž. Iz lige su ispali rukometni klubovi Hercegovina i Čapljina. Fudbaleri Goražda proteklog vikenda su u derbi utakmici 24. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine gostovali u Tuzli kod ekipe fudbalskog kluba Sloboda. Romantičari sa Drine pružili su dobar otpor prvoplasiranoj ekipi lige, ali nažalost iz Tuzle se vraćaju kratkih rukava. Goraždani su poraženi minimalnim rezultatom 1:0, golom Kenana Delića s bijele tačke u 70. minuti utakmice. Goražda se nakon ovog poraza nalazi na 5. mjestu s osvojenih 36 bodova, a narednog vikenda na gradskom stadionu Mithat Drljević dočekat će ekipu Jedinstva iz Bihaća. Nogometaši Koline jučer su usti Koline na stadionu Šehidi Koline u okviru 24. kola druge lige Centar ugostili ekipu nogometnog kluba Unis Vogošća, gdje su prekinuli niz loših rezultata u posljednje vrijeme. Kolina je slavila rezultatom 2:1 golovima Armina Polovine u 45. i 55. minutu utakmice. Ovom pobjedom momci iz usti Koline skočili su na 10. mjesto lige s osvojenih 30 bodova, a u narednom kolu nogometni klub Kolina ide na gostovanje u Jela kod ekipe fudbalskog kluba Borac. Toliko, poštovani gledaoci, u večerašnjem izdanju Dnevnika televizije Goražda, i sutra smo sa vama tačno u 19 sati. Hvala vam na pažnji, ugodna noć.
Danas je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura zraka kretala se uglavnom između 21 i 26 stepeni Celzijusa. U Goraždu je izmjereno 22 stepena. Sutra u Bosni i Hercegovini djelomično vedro. U drugoj polovini dana u Bosni se očekuju lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. Jače grmljavinsko nevrijeme je moguće u sjevernim područjima Bosne. Vjetar slab do umjeren južnog smjera. Jutarnja temperatura zraka većinom između 8 i 13, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 19 i 24 stepena Celzijusa.